Predsjednik Rusije Vladimir Putin podigao je bombardere Tu-22 M3 u novom talasu demonstracije sile, a Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija upozorio je da bi potezi Moskve mogle dovesti do globalnog sukoba. Snimci prikazuju kako ruske dalekometne vazduhoplovne snage izvode vazdušni udar na simuliranog neprijatelja sa ciljem da poremete sistem komandovanja i unište kritične objekte. Istovremeno raketni sistemi Bastion sa arhipelaga zemlja Franca Jozefa u Arktičkom okeanu gađali su mete projektilima Onyx tokom vežbe. Putin je dodatno provocirao Zapad raspoređivanjem nuklearno sposobnih Iskander raketnih sistema blizu poljske granice. Prethodno su ruski dronovi narušili poljski vazdušni prostor, zbog čega ih Poljska, uz pomoć saveznika iz NATO-a, oborila. Kao odgovor, Varšava je zatvorila granicu sa Belorusijom, dok je Savet bezbednosti UN-a upozorio na ozbiljnu prijetnju svetskog rata. NATO je zbog toga hitno pojačao odbranu na istočnom krilu, a u tim naporima učestvovaće Velika Britanija. Generalni sekretar NATO-a Mark Rutte izjavio da će operacija Istočna straža početi narednih dana i uključiti snage iz Britanije, Francuske i Nemačke. Pored klasičnih vojnih kapaciteta, Rutte je istakao da će fokus biti na borbi protiv dronova, dok je britansko ministarstvo odbrane poručilo da je London spreman da doprinese. Putinovi potezi deo su četvorodnevne vežbe Zapad 2025 koje se održavaju u Rusiji, Belorusiji i Arktiku, a koje NATO vidi kao direktan izazov. Tokom njih planiraju na uvežbavanje upotrebe nuklearnog oružja sa teritorije Belorusije, dok se spekuliše o razmeštanju nove balističke rakete Orešnik u toj zemlji, tik uz granicu sa Poljskom, Litvanijom i Letonijom. Na autoputu blizu poljske granice primećeni su Iskander M sistemi sa dometom do 500 km i mogućnošću nošenja nuklearnih bojevih glava, jačine slične bombama bačenim na Hirošimu i Nagasaki. Ukrajinski ambasador pri Ujedinjenim nacijama Andrej Meljnik upozorio da ako se Putin ne zaustavi, sutra bi mogli padati dronovi ili rakete na Berlin, Pariz ili London, a preko sutra ko zna, možda i preko Atlantika. I dok Ujedinjene nacije upozorava na ambis Trećeg svjetskog rata, iz Moskve stižu signali da su mirovni pregovori sa Kijevom na pauzi. U međuvremenu Donald Trump preti novim sankcijama Rusiji, ali u zahtjev da zemlje NATO-a prestanu da kupuju rusku naftu. Paralelno sa vežbama u Belorusiji, u Baltičkom moru angažovani su ruski brodovi i podmornice, dok su u Arktičkom okeanu raspoređeni brodovi Severne flote. Na beloruskim poligonima izvode se i tenkovske vežbe iz skrivenih položaja. Poljski saveznici NATO-a već su podigli nivo spremnosti i rasporedili oko 40.000 vojnika blizu beloruske granice. Generalštvo Belorusije poručuje da budno prati situaciju i spreman je da odgovori na svaku provokaciju tokom vežbi. Britanska ministarka spoljnih poslova Iveta Cooper prilikom prve posjete Kijevu najavila je novi paket od 100 sankcija Moskvi, uključujući firme koje snabdevaju rusku vojsku tehnologijom i hemikalijama, kao i 70 brodova iz takozvane senkovite flote koja ilegalno transportuje naftu. Velika Britanija neće stajati po strani dok Putin nastavlja svoju varvarsku invaziju. Njegovo potpuno nepoštovanje suvereniteta pokazano je kada je dronovima povredio vazdušni prostor NATO-a. Neophodno je povećati pritisak i preseći novčane tokove kojima finansira ovaj nezakoniti rat, naglasila je Cooperova. Novi talas ruskih napada na Ukrajinu, uključujući najmasovniji vazdušni udar od početka rata, koji je pogodio zgradu ukrajinske vlade u Kijevu, dodatno je zaoštrio globalne tenzije.